Bosna i Hercegovina jedina država u regiji nema banku koštane srži, ali postoji šansa da bi mogla biti formirana do kraja ove godine. Oboljeli građani iz Bosne i Hercegovine plaćaju 300.000 eura transplantaciju koštane srži bez postoperativnog razdoblja. S bankom koštane srži Bosne i Hercegovine transplantacija bi se obavljala u našim klinikama i bila bi puno jeftinija, tako da bi iznosila od 50 do 80.000 maraka. Za osnivanje banke koštane srži Bosne i Hercegovine potrebna je podrška institucija vlasti, privrednika, nevladinih organizacija i građana. Želimo da pozovemo sve predstavnike institucija sistema, privrednike, predstavnike udruženja nevladini da se priključe, da napravimo jednu lijepu priču u Tuzlanskom kantonu. Naš medijski pokrovitelj je kantonalna televizija i tu zaista moramo odati priznanje kompletnom timu kantonalne televizije, jer su nam mnogo olakšali posao. Dešavanje je sve u hotelu Melain, gdje smo isto tako naišli na savršen prijem. Donatorsko veče Tuzlanski kanton za banku koštane srži bit će održano večeras u Tuzli u hotelu Melain. Pokrovitelj ove humanitarne akcije je vlada Tuzlanskog kantona. Poziv da se uključe dobili su načelnici svih 13 općina sa područja Tuzlanskog kantona, kao i načelnici općina iz Republike Srpske, te predstavnici viših nivoa vlasti. Direktan TV prenos donatorske večeri za banku koštane srži Bosne i Hercegovine možete pratiti u programu radio televizije Tuzlanskog kantona od 20 sati.